groups. We'll now proceed with Mr. Pizzula for 1 minute. Hvala gospodine predsjedavajući, gospodine povjereniče. U vrijeme pogoršanja sigurnosnih prilika na globalnoj razini, kada i naš glavni transatlantski saveznik dovodi u pitanje multilateralni sustav sigurnosti i suradnje, jačanje globalne uloge Europske unije postaje sve važnije. Europska unija je drugi najveći izvoznik oružja u svijetu, ali jedina ima zakonski obvezujući okvir jačanja sustava nadzora izvoza. Zato nemojmo oklijevati zatražiti veću razinu transparentnosti gdje oružje završava. Pozdravljam stav izvjestiteljice da jačanje konkurentnosti europske vojne industrije ne smije štetiti dosljednoj primjeni 8 mjerila zajedničkog stajališta. Visoki postotak odobrenih izvoznih dozvola u Saudijsku Arabiju, koja otvoreno krši ljudska prava u Jemenu, te količine europskog oružja korištenog u sukobima na Bliskom istoku su razočaravajući. Kao zajednica miroljubivih država moramo tražiti osnivanje jedinstvenog nadzornog tijela te uvođenje nezavisnih provjera i sankcija protiv onih koji se ne pridržavaju stajališta. Riječ je o vjerodostojnosti europskog projekta čiji su najprepoznatljiviji zaštitni znakovi mir i suradnja. Hvala. Hvala. Now we will proceed with Mrs. McAvey for 1 minute. Mulțumesc. Mă voi referi la țara mea, România. România trebuie să aplice poziția comună a Uniunii Europene pentru transferul și retransferul de arme, mai ales când vorbim despre